Bas Grbavice, Samirom Cerićem, poduzetnikom iz Bosne i Hercegovine koji 30 godina živi i radi u ovom gradu. Cerić važi za simbol tamošnje kreativne industrije. Čuveni Times magazin ga je uvrstio na prestižnu listu najmoćnijih ljudi u svijetu umjetnosti i mode, što može napraviti u sportu. Nakon prve sjednice kluba koja je održana sinoć, govori za novi dan. Gospodine Cerić, dobro jutro iz Sarajeva. Dobro jutro, Minora, vama i vašim gledalcima. Uvijek mi je zadovoljstvo i čast biti naše televizije. Otkud odluka da se kandidujete i budete predsjednik fudbalskog kluba Željezničar? Pa slušajte, ja sam, kada sam bio u Sarajevu prije nekoliko godina, imao čast da posjetim i tim na Grbavici i Sarajevu u tom momentu i ja sam generalno već iza nekih zatvorenih vrata dugi niz godina radio na načinu umrežavanja naših bosansko-hercegovačkih klubova sa zapadnoevropskim i azijskim. Tako da to vjerovatno puno gledalaca liči da se iznenada desilo, međutim ta neka vrsta ambicije je uvijek tu postojala, samo što nije bila za javnost to nedavno. Kažete, uvezivali ste klubove sa investitorima. Konkretno koga? Šta? Šta je produkt takvih uvezivanja i razgovora? Da li se nešto konkretno desilo? Pa ja sam prije nekoliko godina pokušao da uvežem i Želju i Sarajevo sa Vidzelom, koja je portugalski trećeligaš u vlasništvu mog poslovnog partnera i prijatelja Edmond Chua, da se napravi neka vrsta uvezivanja omladinskog pogona naših klubova, najjačih klubova sa takozvanim inkubatorima jakih talenata iz cijelog svijeta. Nažalost, u tom momentu to se ništa nije desilo i nije ispalo konkretno, međutim, nastavak tog cijelog plana da se na neki način bosansko-hercegovački fudbal unaprijedi kroz uvezivanje sa najjačim evropskim akademijama je nastavio iza nekih zatvorenih vrata, tako da gledajući s te strane nije bilo konkretnih poteza, međutim ti konkretni potezi nastavljaju se u ovom momentu i imamo u planu da ih konkretizujemo i unaprijedimo. Prva sjednica je, tako ste mi rekli, bila sinoć, je li tako? Kako je prošla? Prisustvovali ste online iz Londona, kao što jutros govorite, online za novi dan. I u konačnici, hoćete li zamijeniti britansku prijestolnicu u Sarajevu? Pa slušajte, sinoćna sjednica je trajala do kasnih sati, nekoliko sati smo imali u punom sastavu, osim gospodina Lija. Bilo je veoma bitno da u jednu ruku analiziramo kompletnu situaciju, trenutne prioritete i na neki način punom parom i punim elanom krenemo u realizaciju svega onoga što je ispred nas. Što se tiče moje trenutne lokacije u Londonu, ja mislim da sam ja Želji puno bitniji, puno potrebniji, puno vredniji ovdje u Londonu, blizu investitora, blizu velikih kompanija koje mogu postati i generalni sponsor Želje, tako da u ovom momentu nemam namjeru dolaziti u Sarajevo i mislim da London kao jedna svjetska prestonica i ono što smo zamislili u kontekstu i poslije ove prve sjednice, znači prioriteti tipa usaglašavanja stavova vezano za statut, ja mislim da je to veoma bitno da se nađe neki modalitet koji bi isto tako zaštitio kako klub, tako i investitore. Razmatrali smo mogućnost nekog LLP-a koji bi pri udruženju građana i pri DOO-u koji je trenutno isto funkcionalan u Sarajevu omogućio na neki način da i potencijalni investitori budu zaštićeni sa strane britanskog prava, jer britansko pravo i arbitražna strana što se tiče Velike Britanije je veoma daleko i puno cijenjena u cijelom svijetu. Tako da u ovom momentu, pored financijske situacije i onoga u čemu se klub trenutno nalazi, razmatramo mogućnosti u najkraćem vremenskom roku kako možemo da firmišemo i isto tako pridobijemo neke strateške partnere, a isto tako nađemo za Želju jednog jakog generalnog sponzora koji je itekako bitan. Gospodine Cerić, šta su krajnje ambicije za fudbalski klub Željezničar pod vašim vodstvom? Osim, evo, vraćanja dugova koje, kažete, nastojaćete vratiti kvalitetnim investitorima koje ćete vi obezbijediti. Pa slušajte, krajnji cilj je ozdravljenje kluba i postavljanje kluba na jedne zdrave noge
klub koji sa tolkom historijom i sa ovim jubilejom od 100 godina zaslužuje po meni puno više i puno i može puno više. Ja mislim da je omladinski pogon i te kako bitan i ključ uspjeha željezničara. Mislim da ne treba da izmišljamo toplu vodu s te strane, da imamo primjere u regionu tipa Dinama Zagreba koji je na veoma kvalitetan način uspio u zadnjih nekoliko godina da izrodi, iznjedri jednog Gvardiola koji je nedavno potpisao za Leipzig sa 16 miliona eura. Ja mislim da željo treba da ide u pravcu novih kreiranja, novih džeka, novih Višći i novih Šehića. Ja mislim da je veoma bitno da brand i imidž željezničara ide puno dalje od Bosne i Hercegovine i od regije i da na neki način u što kraćem vremenskom roku uspijemo pronaći ne samo financije koje bi zakrpile neke rupe ili pogasile neke požare, nego bi omogućili željezničaru da ide putem onih starih uspjeha 70. i 80. godina kada je važio za veoma bitnog kluba u Evropi i u evropskim takmičarima. Ja znam da navijačima su veoma bitni trofeji i naravno da ćemo raditi na tim svim bitnim ciljevima za unapređenje i kluba i tima po svakom osnovama da bi ostavili i napravili uspjehe na domaćoj i međunarodnoj sceni. Da. Znači, a zašto bi, gospodine Ferić, zašto bi željezničar bio zanimljiv potencijalnim investitorima iz Europe i svijeta kada, evo, znate da trenutno u željezničaru nedostaje mnogo toga kako bi se vratio najprije na prvo mjesto u domaćem fudbalu? Na koji način to mislite, pod navodnicima, prodati želju ljudima koji će doći i reći ok, hoću, investirat ću novac, jer dugoročno ćemo možda imati nekog novog Višću, nekog novog Željka, kako vi kažete, ili dobrog igrača koji se može prodati i na osnovu kojeg Željo može zaraditi? Pa prvenstveno, ja mislim što Želji treba jedna nova metodologija. Ja mislim da je veoma bitno da se uvedu sistemi, procesi, kao što su više manje uvedeni u svim uspješnim poslovnim sredinama. Što se tiče prodavanja želje na zapadu i čak na istoku što se tiče potencijalnih investitora, ja ne vidim da je tu problem i kamen spoticanja željo ko željo. Šta je najbitnije? Da se naprave pravni preduslovi da bi uopšte strateški partneri i investitori bili zainteresovani da ulože u željezničar. Željezničar ima ogromnu tradiciju, 100 godina kluba kao jednog od najstarijih klubova sa područja Balkana je nešto što nema puno klubova iz naše regije, a iz cijele Evrope. Znači, s tim da se naprave preduslovi, da se kreira vizija, na kraju krajeva proizvod je proizvod, kompanija je kompanija, međutim, ako uspijemo da prodamo viziju, da će u datom momentu povrat investicije da se desi. Jer šta je najbitnije investitorima je način na koji oni mogu da povrate investiciju. Ta investicija ne mora da bude vraćena kroz 1, 2, 3 godine, ona može biti vraćena kroz 4, 5, 6 godina, jer svaki ispravan strateški investitor ne traži povrat investicije u tom momentu kada je investira. Međutim, ako im se pokaže način na koji se to može desiti, ako im se ukaže na uspješnost klubova iz regije koji su to uspjeli da naprave u relativno kratkom vremenskom roku, nema razloga zašto željezničar ne može da privuče veoma kvalitetne strateške investitore i veoma kvalitetne generalne sponzore, ne samo iz regije nego iz cijelog svijeta. Doveli ste sa sobom, malo prije ste ga ih spomenuli, Sama Lija koji će biti u upravnom odboru, sinoć na prvoj sjednici nije bio prisutan, zašto i koja će tačno biti njegova uloga? Pa nismo htjeli sinoć da uključimo gospodina Lija iz prostog razloga što bi trebao nam prevodioc, što bi nam to puno duže trebalo. Ja sam htio da stvarno ustanovim trenutno stanje vezano za klub, koji su nam prioriteti, da se dogovorim sa novim upravnim odborom i da krenemo odmah u tom pravcu. Nakon sjednice sam se čuo direktno sa Sam Lijom. I ono što je veoma bitno spomenuti da je on čovjek iz polja investicija, a isto tako iz polja sponsorske materije, jer je u puno svojih nastupa, pogotovo na području Azije, predstavljajući NBA ligu u Kini, uspio da sklopi velike sponsorske ugovore. Znači,
Ono što je veoma bitno je da će on naći načina da pomogne željezničaru što se tiče potencijalnih sponzora, isto tako što se tiče sportske tehnologije i tih tehnoloških solucija, jer je investirao u više od 30 kompanija od Silicon Valleya pa do Evrope i Azije, i mislim da što se tiče sljedeće epohe vezane za željezničar i za generalno naš online presence, da će te sportske tehnologije u koje je Li do sada investirao moći biti veoma isto tako dobre za unapređenje rada i uspjeha željezničara. Više puta u svojim javnim istupima ste spominjali i kompanije i investitore potencijalne još uvijek, s obzirom da se nisu pojavili. U nekim medijima se pojavili čak i neki izvještaji o vašim ranijim poslovanjima kompanija koje ste otvorili. Mnogi od njih sada više ne rade, pa se insinuira da možda i niste tako sposoban biznismen. Možete li nam objasniti šta se to dogodilo sa vašim kompanijama i zašto su one zatvorene? Pa mogu, ja sam već odgovorio u nekoliko medijskih nastupa, ja mislim na portalu reprezentaciji, na Kliksu, u kontekstu toga što se tiče kompanija. Ja mislim da se radi o tome da na zapadu otvoriti i zatvoriti kompaniju ne znači puno. Generalno od svojih mladih dana, znači 20. godina, ja sam u privatnom biznisu i na samom početku sam vjerovatno napravio dosta grešaka u kontekstu toga što je možda svaka ideja bila je kompanija. Međutim, što se tiče uspješnih ljudi, otvaranje takozvanih SPV-a, Special Purpose Vehicle-a, izlaze iz svake ideje koju imate, koju hoćete u datom momentu da komercijalizirate i unovčite. U slučaju da ta ideja, to je ta kompanija, prođe u kontekstu investicija, ona nastavlja svoj put, međutim ako ne prođe i ne nađe dovoljne interes investitora, u tom momentu se ona gasi. Znači, u kontekstu toga da se špekuliše da je tu nekih 20 kompanija otvoreno i zatvoreno, tu ima istine definitivno, međutim ja radim s ljudima koji otvaraju 20 do 30 SPV-a godišnje i zatvaraju, i to ne znači da su uspješni ili neuspješni. Da, ali gospodine Cerić, vi govorite kako ćete obezbijediti investicije fudbalskom klubu Željezničar. Mnogi će se zapitati, ako ih niste uspjeli obezbijediti sebi i svojim kompanijama, kako ćete to uraditi jednom klubu i u sportu se zapravo na taj način angažovati? Pa Minela, moram vam reći da to nije istina u kontekstu toga. Jedna od kompanija koju sam i osnovao i koju sam bio suvlasnik 33% ove godine je sad iznijela obrt od 19,2 miliona funti u sred korona godine. Tako da to nije istina. Što se tiče da li mogu ili ne mogu, ja trenutno radim u kompanijama za koje otvaramo investicijske runde u 5G mrežama na Aziji u vrijednosti od 450 miliona eura s jedne strane, s druge strane 50 miliona dolara, i tako da to je ono što ja radim iz dana u dan. Svakodnevno sam u kontaktu i sa investitorima i sa strateškim partnerima kompanija iz Azije, iz Evrope, iz Amerike. Tako da vezano za sam željezničar, investicije potrebne njemu, to je ono što sam ja iznio u svom planu, i akcionom planu vezano za sljedeću fazu. Međutim, trebaju da se stvore preduslovi da bi uopšte strateški i kvalitetni investitor bili zainteresovani da ulože u željezničar. Da, i moram vas i ovo pitati, u javnosti kruže te famozne fotografije dok u više prilika nosite dres ljutog rivala fudbalskog kluba Sarajevo. Nekim od navijača željezničara to nije baš najbolje prijalo. Je li to bilo u vremenu kada ste sa Edmundom Čuom bili u Sarajevu vezano za onaj dolazak utrke Formule E, i da li se možda sad kajete zbog toga? Pa slušajte, jeste, to je tada bilo u tom momentu, i Edmund je insistirao da odemo u posjetu i Sarajevu i Želji. Tako da u tom momentu naravno ambicije vezane za ovu poziciju nisu postojale, i ja sam htio da ispoštujem i prijatelja i poslovnog partnera, i na kraju krajeva meni je u interesu uvijek bio BH sport i BH nogomet. Tako da što se tiče desa i onoga što nam je Trka Sarajevo na kraju krajeva i podario, ne znam da li u ovom momentu uopšte treba da se osjećam krivim. To se desilo. A je li to znači, moram vas pitati,
Gospodine Cerić, je li to znači, s obzirom da kažete tada kada ste nosili dres, Željo nije bio u planu, je li to znači da su vam ponudili da budete predsjednik fudbalskog kluba Sarajevo da bi jednako pristali? Ne, ne. U kontekstu toga što se tiče te ponude i svega toga, ne bi u ovom momentu da komentarišem. Meni je u interesu sada kao predsjednik fudbalskog kluba Željezničar da na svaki mogući način ozdravim ovaj klub i napravim ga uspješan na svjetskom nivou. Što se tiče te posjete, ona je bila posjeta oba kluba iz prostog razloga što sam htio da pokažem našem prijatelju i poslovnom partneru da u Sarajevu i Bosni i Hercegovini postoje veoma kvalitetni fudbalski klubovi. Hoćete li se za Željezničar vezati isključivo profesionalno ili ipak tu ima nekakvog i emotivnog? Navijate li za Želje? Jeste li oduvijek voljeli Želje? Evo to da vas pitam. Slušajte, naravno da ću biti veoma profesionalno što se toga tiče. Vi već znate da sam ja Banjalučanin i da sam odrastao uz Banjalučki borac. Tako da što se tiče navijačkog dijela, ja sam sa svojim ocem i dedom od treće svoje godine imao sezonske karte i putovao čak i sa timom. Tako da sada u ovoj poziciji Željezničara, meni je veoma bitno da kroz ovu priču, uspješnu priču Želje, na neki način stvarno unaprijedimo kompletan BH sport i BH nogomet. Sada sam i ostajem u Željezničaru i ambicija mi je da od ovoga napravim veoma uspješnu priču. Imaćete priliku da to uradite, vidjet ćemo na koji način će Željo se revitalizirati, hoće li uspjeti. Mi vam svi želimo mnogo sreće, jednako kao što vjerujem žele i mnogi navijači kojim Željo znači i više od kluba, više od investicije, zapravo mnoge željezničareve navijače kada pitate šta im je njihov klub, kao što će vam reći svako ko navija za Borac ili Sarajevo, reći će vam da je to stil života, da se u to vjeruje, da se Željo Sarajevo Borac živi. Hvala vam gospodine Cerić, bit će prilika da još razgovaramo, evo, nakon svih ovih poteza koje namjeravate povući, pa ćemo vidjeti rezultate. Hvala i vama i prijatno. Samir Cerić, ovog jutra novi predsjednik fudbalskog kluba Željezničar, bio je gost novog dana. Ostanite sa nama, kratak predah, a onda se ponovno vraćamo temama. Idemo, odnosno ostajemo u svijetu, s obzirom da smo bili u Londonu, čekamo ovdje Esmira Milavića.